الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu Allahu subhanahu wa ta'ala i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafu sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Draga braćo muslimani, sestre muslimanke, poznato pravilo u našoj lijepoj vjeri, dini islamu, jeste da Allah subhanahu wa ta'ala nikoga ne preopterećuje. Ne opterećuje Allah subhanahu wa ta'ala nikoga preko njegovih mogućnosti. Ova činjenica i ova Allahova subhanahu wa ta'ala također velika blagodat postoji i u mjesecu Ramazanu. Odnosno, Allah subhanahu wa ta'ala određene osobe, određene ljude ne duži postom tokom mjeseca Ramazana. Allah subhanahu wa ta'ala određene osobe ne obavezuje da poste tokom mjeseca Ramazana. Mjesec Ramazan dužan je postiti svaki musliman i muslimanka koji su punoljetni, umno sposobni, također zdravstveno sposobni, kod kuće su, a nisu na putovanju, i kada je riječ o ženskoj osobi, o ženi, muslimanki, onda ona mora da bude čista od hajza, odnosno menstruacije i nifasa, to jest izljeva krvi nakon porođaja. Dakle, mjesec Ramazan dužan je postiti svaki musliman i muslimanka koji su punoljetni, umno sposobni, zdravstveno sposobni, koji se nalaze kod svoje kuće, a ne na putovanju, nisu putnici, i što se tiče žena, muslimanki, njima je obaveza da poste samo onda kada su čiste od hajza, menstruacije i nifasa, perioda nakon porođaja. U mjesecu Ramazanu, shodno ovome, dozvoljeno je da ne poste. Dozvoljeno je da ne poste sljedeće kategorije. Bolesnici. Dakle, bolest je jedan od razloga zbog kojih se može ostaviti post mjeseca Ramazana. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Baqara, فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّتُمْ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرٍ. Onaj od vas koji bude bolestan ili bude na putu, bude putnik, neka napusti isti broj drugih dana. Bolest zbog koje je dozvoljeno ostaviti post tokom mjeseca Ramazana, naprotiv obaveza ostaviti je post, ne smije se postiti, jeste bolest koja pogoršava zdravstveno stanje muslimana, dakle bolesnika. Bolest, ukoliko bi u njoj bolesnik postio, dovela bi u pitanje post, bi doveo u pitanje njegov život. Ukoliko musliman, muslimanka boluju od ovakve bolesti, pa ukoliko bi pri njoj postili, njihovo životno stanje bilo bi ugroženo, tada im je obaveza da se ostave posta. Ne smiju ni u kom slučaju da poste. Ukoliko bi postili, onda bi bili griješni. Allah subhanahu wa ta'ala nam to zabranjuje, pa kaže وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَ. Nemojte se svojim rukama bacati u propast. Nemojte se ubijati. Također kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, la darara wala dirar, nema nanošenja štete ni sebi, niti drugom. Dakle, bolest zbog koje se mora ostaviti post tokom mjeseca Ramazana jeste bolest koja, ukoliko bi se pri njoj postilo, dovela bi u pitanje život bolesnika ili bi produbila njegovo izlečenje. Uglavnom, ona bi se pogoršala. Ukoliko bi bolesnik postio tokom mjeseca Ramazana pri bolesti koja se ne bi mnogo pogoršala, ali bi osjećao tegobu, teškoću, tada mu se također preporučuje da ostavi post i kasnije, kada se izliječi od dotične bolesti, da naposti isti broj propuštenih dana. I bolest pri kojoj bolesnik ne osjeća ama baš nikakvu tegobu ukoliko bi postio, u takvoj bolesti bolesnik
musliman, muslimanka trebaju postiti, odnosno nemaju opravdanja da ostave post oko mjeseca Ramazana. Dakle, poput glavobolje, poput zubobolje i slično. Dakle, zbog takvih bolesti nije opravdano ostavljanje posta tokom mjeseca Ramazana. Jedan od razloga također zbog kojih se može ostaviti post tokom mjeseca Ramazana, dakle ne postiti, jeste putovanje. Jeste putovanje, međutim dozvoljeno putovanje. Dozvoljeno putovanje. Nije dozvoljeno niti propisano, dakle strogo je zabranjeno da se ostavi post, također da se skraćuju namazi ukoliko se putuje na zabranjeno putovanje. Ukoliko se putuje radi nečega što je zabranjeno. Ukoliko se putuje i čini nešto što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, tada čovjek ne može da uživa olakšice, povlastice. Allah subhanahu wa ta'ala je to zabranio. Dakle, opravdano putovanje, dozvoljeno putovanje, razlog je zbog kojeg se može ostaviti post tokom mjeseca Ramazana. I ukoliko bi čovjek bio na putu, pa postio i taj mu post nanio tegobu, teškoću, čak doveo u pitanje njegov život, tada bi, dakle, bio griješan ukoliko bi nastavio s postom. Obaveza mu je da prekine post. Ukoliko bi osjetio tegobu, teškoću, ali njegov život ne bi bio doveden u pitanje, također u takvoj situaciji njemu se preporučuje da ostavi post na putovanju. I ukoliko bi putovao, ne bi osjetio na svome putovanju dok posti nikakvu tegobu, teškoću, tada se čovjeku ostavlja na izbor hoće li postiti ili ne. Neka odabere šta hoće, jer Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam jednom od svojih ashaba koji je pitao poslanika sallallahu alaihi wasallam da li da posti na putovanju dok je putnik ili ne, a u snazi je, ne osjeća nikakvu tegobu, teškoću, rekao mu je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, ako hoćeš posti, a ako hoćeš i prekini post. Zatim, razlog zbog kojeg se može i dozvoljeno je ostaviti post jeste trudnoća i dojenje. Dakle, trudnice i dojlje mogu da ostave post tokom mjeseca Ramazana. Ukoliko osjećaju trudnice prilikom nošenja jeli ploda u svome stomaku, ukoliko osjećaju tegobu, teškoću ako bi postile, i također majke dojilje koje doje svoju dojenčad, svoju djecu, ukoliko osjećaju tegobu, i svakako poznato je li da im ponestaje mlijeka i slično, ako se boje za sebe, za svoje zdravlje ili za zdravlje svoga djeteta, bilo dakle u stomaku ili novorođenčeta, one imaju opravdani razlog, potpuno opravdani razlog da se ostave posta u mjesecu Ramazanu. Kada se trudnice porode i dojlje završe sa dojenjem, dakle mogu da izaberu jedno od dvoga što žele, mogu da učine ili da nahrane isti broj siromaha, onoliki broj koliko su propustile dana u mjesecu Ramazanu da poste, ili da kada ih prođe to njihovo stanje, da naposte isti broj dana. Kada prođe trudnoća, kada prođe dojenje, da naposte isti broj dana. Mogu, dakle, da odaberu ili jedno ili drugo, i postoje, dakle, dokazi, postoje mišljenja islamskih učenjaka i za jedno i za drugo, dakle, mišljenje i za jedan i za drugi stav. Često se zna desiti, to je normalno, dakle, da žena bude trudna u trudnoći, zatim se porodi pa doji, tako da se zna sastaviti dva Ramazana, da žena ne bude u mogućnosti da posti. Tada Allah najbolje zna, bolje bi joj bilo da nahrani isti broj siromaha koliko nije postila u jednom i drugom jeli, mjesecu Ramazanu. Zatim, razlog zbog kojeg se ostavlja post jeste i starost. Starost, oronulost, iznemoglost. One osobe koje su zašle u godine senilnosti, pa nisu više ni pri pameti, nisu dakle ni umno sposobne, takve osobe nisu ni obavezne da poste. Jer smo rekli, dužan je postiti musliman koji je punoljetan, umno sposoban. Osobe koje dostignu granicu senilnosti, dakle izgube razum, tada dakle one nisu obavezne niti da poste, niti da nahrane siromahe za dane u mjesecu Ramazanu. Međutim, osobe koje zađu u
godine starosti, međutim nisu izgubile razum, još uvijek su pri razumu, ali zbog svoje starosti nisu u mogućnosti da poste, takve osobe i neće postiti, imaju opravdani razlog da ne poste, međutim za svaki dan mjeseca Ramazana nahranit će po jednog siromaha. Također, osnovana bojazan za svoj život zbog prevelike žeđi ili gladi, zbog teškog posla i slično, razlog je da se prekine post. Pa dakle, oni koji rade težak posao, fizički posao, ujutro bi trebali zapostiti. Dakle, trebali bi pred zoru donijeti nijet da će taj dan postiti, međutim, ukoliko u toku dana osjete da gube snagu, da malaksavaju, da će možda pasti u nesvijest i slično, kažu islamski učenjaci da je takvim osobama dozvoljeno da prekinu post, da uzmu hrane i pića onoliko koliko im je potrebno da povrate snagu i da nakon toga ponovo se sustegnu od hrane i pića do preostatka dana, odnosno do akšama, ali taj dan trebaju kasnije da napuste. Allahu, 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 Allahu.